Rusko suvereno bogatstvo će se pretvoriti u zlato, odnosno bit će potpuno istrgnuto iz ekvivalenta od 40 milijardi američkih dolara iz njenog investicionog portfelja, usled rastućih tenzija sa Vašingtonom, najavio je u četvrtak državni ministar finansija. Anton Siljanov je rekao da će Fond nacionalnog bogatstva smanjiti svoj udeo u dolaru na nulu tokom sledećeg meseca, govoreći na Međunarodnom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu. On je rekao da će proces biti dovoljno brz i da će održavati sličan potez centralne banke zemlje da smanji sredstva u američkoj valuti. Prema ovim planovima, udeo dolara u fondu će pasti sa 35% na nulu, dok će imovina u evrima porasti na 40%, a u kineskim juanima na 30%. Udeo britanske funte bit će prepolovljen sa 10 na 5%, dok će investiciona kompanija prvi put kupovati zlato, a 20% imovine zaštićeno je plemenitim metalima. Govoreći kasnije u četvrtak, potparol Kremlja Dmitri Peskov podržao je odluku, rekavši da je proces dedolarizacije u toku. U stvari to je sada vidljivo golim okom. On je dodao da se izlazak finansijske zavisnosti od Vašingtona dešava ne samo kod nas, već i u mnogim zemljama širom sveta koje su počele da imaju zabrinutost za pouzdanost glavne rezervne valute. Zamenik ministra inostranih poslova Aleksandar Pankin je u aprilu rekao novinarima da političke tenzije između Vašingtona i drugih zemalja potkopavaju veru u valutu u inostranstvu. Sankcije i nepredvidiva ekonomska politika, tvrdi on, dovode u pitanje pouzdanost i praktičnost korišćenja američke valute kao prioritetne valute poslovanja. Kao rezultat toga, rekao je ministar, zemlje su sada prinuđene da preduzmu mere protiv rizika od ekonomskih gubitaka i poremećenih transakcija. Stoga raste interesovanje za razvoj alternativnih mehanizama. Upotreba drugih valuta u trgovini postaje sve važnija na međunarodnom planu. Rusija se zalagala za odbacivanje upotrebe dolara kao standardne globalne valute za trgovinu i transakcije. Prošlog juna Sergej Nariškin, šef Moskovske spoljne obaveštene službe, rekao je da izgleda iznenađujuće da su Sjedinjene Američke Države i dalje glavna rezervna valuta i da se ponašaju tako agresivno i nepredvidivo. On je dodao da je monopolski položaj dolara u međunarodnim ekonomskim odnosima postao anahron. Polako, dolar postaje toksičan. Već nekoliko meseci zapadni mediji učestalo pišu o izrazito svetlim ljudima koji govore ruski jezik i voze se u američkim vozilima Ford po celoj Centralnoafričkoj republici. Imajući u vidu da se radi o vrlo bogatoj državi zlatom i dijamantima i bivšoj koloniji Francuske, to samo još više povećava interes za taj region. Centralnoafrička republika, bivša kolonija Francuske, jedna je od najnestabilnijih i najbogatijih država prirodnim resursima crnog kontinenta. Tamo su redovni državni udari, verski i ratovi između muslimana i hrišćana i sve to u prisustvu francuske vojske, brojnih mirovnih misija i humanitarnih organizacija. Zlato, dijamante, uranijum, energenti, rude i plemenito drveće mamac su za mnoge. Upravo mešanje Pariza u političku situaciju u svojoj bivšoj koloniji dovelo je ovu zemlju do haosa, koji su francuska vojska i evropska misija pokušale da umire. Međutim, osim optužbi za seksualno zlostavljane dece, nisu radili ništa. Za borbu protiv muslimanskih pobunjenika Seleka predsjednik je raspolagao sa svega 1300 slabo naoružanih vojnika. I tada, u oktobru prošle godine, aktualni predsjednik Faustin Archange Touadera odlazi u Rusiju, u Sočiju se sastao sa ruskim šefom diplomatije Sergejem Lavrovom. Rezultat tog susreta nije saopšten, samo da je bilo govora o političkim pitanjima i saradnji u oblasti trgovine i istraživanja rudnog bogatstva. 2 meseca kasnije Rusija uspela u UN da ukine embargo i isporuke oružja Južnoafričkoj republici i poslala značajan kontingent lakog naoružanja i municije, kao i 5 vojnika i 170 ruskih civilnih instruktora koji će obučavati i naoružavati vojnike Centralnoafričke republike.
Međutim, upravo tih 175 ruskih vojnika je izazvalo pravu histeriju na zapadu, pre svega u Francuskoj, koja smatra Južnoafričku republiku svojom zonom uticaja. Mediji su u njima vidjeli pripadnike elitnih jedinica koji, osim što obučavaju vladine snage, imaju i druge obaveze. Štite državne institucije i samog predsjednika Taudera. Kako javlja AFP, sedište im je u bivšem carskom dvoru po kasi u Berengu. Rezultat rada ruskih instruktora je bio predstavljen 31. marta na vojnoj paradi kada je ulicama prestonice prošetala prva četa centralnoafričke vojske sa ruskom opremom i oružjem. Odredom su komandovali beli ljudi. Mediji su Ruse vidjeli i dan ranije na svečanosti povodom dvogodišnjice izbora Taudera za predsjednika. Tada su oni bili njegovo obezbeđenje. Zvanična administracija predsjednika Centralnoafričke republike je priznala da postoji odred ruskih specijalaca koji obezbeđuju predsjednika. Ruski vojnici se mogu vidjeti ne samo u prestonici, već i u svim provincijama zemlje, što izaziva sumnju da se tamo ne nalaze samo instruktori. Da ironija bude veća, oni voze automobile marke Ford, koje je Pentagon isporučio Južnoafričkoj republici kao pomoć, što posebno izaziva ljutnju na zapadu. Da se odnosi između Centralnoafričke republike i Rusije razvijaju u pozitivnom pravcu, pokazuje i učešće predsjednika Faustin Archange Taudera na Peterburškom međunarodnom ekonomskom forumu početkom juna, na čijim marginama je imao sastanak sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Pominje se da je Rusija dobila koncesije na neke rudnike zlata i dijamanata u toj državi, ali to za sada nije zvanično potvrđeno. Zna se samo da njeni stručnjaci vrše geološka istraživanja u toj državi. Upravo su rudnici ono što sve zapadne države najviše interesuje. Francuska ne može da se pomiri da sve više gubi Afriku koja je za nju bila zona primarnog uticaja. Prvo od Kine, koja je tamo zagospodarila praktično celim državama, a sada se i Rusi tu pojavljuju. Međutim, treba reći da se Taudera prvo obratio za pomoć francuskom predsjedniku Emmanuelu Macronu, tražeći da vrati vojsku, što je ovaj odbio. Kao utešnu nagradu Macron je pokušao da preko SBUN-a pošalje Južnoafričkoj republici zaplenjeno oružje namijenjeno somalijskim teroristima. Operacija nije bila izvedena jer je Rusija stavila veto, smatrajući da nije normalno da se oružje sa teroriste koristi za takav način i zahtevala da se ono uništi. Centralnoafrička republika ima strateški položaj, graniči se sa Sudanom i Kongom, sa kojima Rusija ima odlične odnose i u kojima ima značajne investicije. U blizini je i Mozambik, sa kojim Moskva ima dogovor o slobodnom upravljanju ratnih brodova i njihove luke. Sve prisutna Kina je tu, ali očigledno ni Rusija ne želi da zostaje za njima, dok Evropi samo ostaje da se ljuti što se vreme njenog uticaja na crnom kontinentu bliži kraju. Podaci Banke Rusije pokazuju da se nagomilano zlato u zemlji približava cifri od 2000 tona. To je rast od 17% ukupnih deviznih rezervi Rusije. To što je odlučila da kupi američke obveznice je pametan potez, kaže analitičar tržišta plemenitih metala Dmitrij Spek. Takođe, to je neka vrsta političke deklaracije jer zemlje koje imaju previše dolara mogu postati predmet političke ucene, rekao je ovaj stručnjak iz Minhena. Rusija je u situaciji kada se suočava sa političkim sankcijama iz Sjedinjenih Američkih Država i ima dobar razlog da igra sigurno i kladi se na zlato. Prema Speku postoji velika razlika između Rusije i Kine kada je u pitanju diversifikacija njihovih rezervi zlata i dolara. U Kini zlato kupuju pre svega privatnici i kompanije. Centralna banka takođe kupuje zlato, ali njegov udeo u odnosu na ukupne rezerve u Kini je prilično mali. S druge strane, privatni kupci kupuju velike količine zlata, rekao je on. Nasuprot tome, glavni kupac zlata u Rusiji je njen glavni finansijski regulator.